Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denis Bečirović, nedavno se obratio Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku, gdje je kritikovao Srbiju i ideje iznete na Svesrpskom saboru. On je naglasio da deklaracija sa ovog skupa predstavlja, po njegovom mišljenju, ozbiljan rizik za mir i stabilnost u regionu, ocenjujući kao mapu puta za ostvarenje ideje o velikoj Srbiji i destabilizaciju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Bečirović je izrazio zabrinutost zbog promovisanja etnički ekskluzivnih teritorija i destruktivnog uticaja koji bi ovakve inicijative mogle imati na mir u Bosni i Hercegovini, ali i na širu evropsku sigurnost. Pozvao je međunarodnu zajednicu da preduzme mere kako bi se očuvali suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Također, Zlatko Lagumdžija, inače ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama, reagovao je nakon obraćanja predstavnika Srbije, koji je nazvao argumente BiH lažnim i zapaljivim. Lagumdžija je osudio, kako je rekao, brutalne napade na predsjedavajućeg predsjedništva BiH Denisa Bečirovića i ukazao na selektivnu amneziju srpskog predstavnika, podsjećajući na istoriju Srbije u vezi sa negiranjem genocida. Lagumdžija je direktno optužio Srbiju da kontinuirano osporava rezoluciju o genocidu u Srebrenici, nazvavši je kampanjom demonizacije koja se protivila međunarodno priznatoj istini o događajima u Srebrenici. Istakao je da Srbija ima dugu istoriju nepoštovanja međunarodnog prava i obaveza. U tom kontekstu podigao je deklaraciju sa Svesrpskog sabora, dokument koji je prema njegovim rečima mapa puta za destabilizaciju regiona i pokušaj oživljavanja ideje o velikoj Srbiji. Naglasio je da deklaracija promoviše etnički ekskluzivne teritorije i ignoriše Dejtonski mirovni sporazum, što smatra prijetnjom miru i stabilnosti. Pozvao je na međunarodnu zajednicu da se odlučno suprotstavi ovakvoj retorici i postupanju Srbije, naglašavajući važnost očuvanja mira u Bosni i Hercegovini i poštovanja međunarodnih odredbi. Ambasador BiH pri UN-u Zlatko Lagumdžija u svom govoru na sednici Saveta bezbednosti oštro je kritikovao deklaraciju sa Svesrpskog sabora, nazivajući je mapom puta za projekat Velike Srbije i poricanje genocida u Srebrenici. Držeći ovu deklaraciju rukama, pozvao je predstavnike Srbije da je podele sa kolegama kako bi svi mogli da vide, po njegovom mišljenju, nameru da se Dejtonski sporazum podriva i promovišu etnički ekskluzivne teritorije u Europi. Ovo je plan, kaže, za destrukciju Dejtona i stvaranje etničkih teritorija, što predstavlja ozbiljnu prijetnju za stabilnost i mir, naglasio je Zlatko Lagumdžija. Ovaj istup pozvao je međunarodnu zajednicu da prepozna opasnosti koje, prema njegovim rečima, dolaze iz takvih inicijativa i da osigura očuvanje međunarodnog poretka u regionu. Također, ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama, Vasilij Nebenzija, u svom govoru tokom sednice Saveta bezbednosti izrazio zabrinutost zbog uloge zapadnih zemalja u Bosni i Hercegovini, posebno u vezi sa pokušajem centralizacije zemlje, što, po njegovim rečima, predstavlja direktnu prijetnju stabilnosti. On je ocenio da zapadne sile nastoje da kontrolišu BiH kroz centralizaciju, što smatra kršenjem Dejtonskog sporazuma, dizajniranog da očuva ravnotežu i autonomiju entiteta. Nebenzija je pozdravio odluku o produženju mandata misije EUFOR za dodatnih 12 mjeseci, ali je upozorio da pritisci na promjenama Dejtonskog poretka izazivaju napetosti koje bi mogle dovesti do međuetničkih sukoba u zemlji. Naglasio je da je zbog ovakvih inicijativa Zapada krhki mir na Balkanu ugrožen. Pozvao je međunarodnu zajednicu na pažljiv pristup prema pitanjima BiH kako bi se izbjegla eskalacija sukoba i sačuvala stabilnost u regionu.
Dakle, ruski ambasador u UN-u Vasilij Nebenzija kritikovao je oštro aktivnosti zapadnih zemalja i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, tvrdeći da podrivaju Dejtonski mirovni sporazum i funkciju predsjedništva BiH. Prema njegovim rečima, potezi međunarodne zajednice, koji uključuju formiranje paralelnih struktura i promovisanje centralizacije, narušavaju autonomiju entiteta i prava građana. Nebenzija je istakao da članovi predsjedništva prema Ustavu predstavljaju sve građane Bosne i Hercegovine, a ne pojedine etničke grupe, te da ovakve aktivnosti ruše osnovna načela ustavnog poretka. Kao primjer, osvrnuo se na rezoluciju o genocidu u Srebrenici, koja, prema njegovom mišljenju, nema podršku većine stanovništva u Bosni i nije rezultat konsenzusa, što je, kako je rekao, ključno za postizanje istinskog pomirenja. Nebenzija je istakao da jednostrana nametanja ne mogu doprineti miru, već mogu produbiti podjele među zajednicama. U zaključku, ambasador je rekao da je krajnji cilj Zapada centralizacija Bosne i Hercegovine kako bi se postigla potpuna kontrola nad zemljom. Osvrnuvši se na uticaj NATO-a, kritikovao je predstavljane NATO vrednosti kao rješenje za sve probleme, podsjećajući na vojne intervencije alijanse, posebno na korišćenje osiromašenog uranijuma i bombardovanjima. Ovakve akcije, naglasio je, podižu sumnje u namjere i vrijednosti koje NATO promoviše. Također, srpska delegacija u Ujedinjenim nacijama je oštro reagovala na optužbe delegacije Bosne i Hercegovine, ocenivši da su njihovi komentari neosnovani i politizovani. Srpski predstavnik je izjavio da su optužbe o ulozi Srbije u navodnom destabilizovanju Bosne i Hercegovine neutemeljene, naglašavajući da Srbija poštuje Dejtonski sporazum i suverenitet Bosne i Hercegovine. Posebno je kritikovao rezoluciju o genocidu u Srebrenici, ističući da ovakvi dokumenti doneti bez šire konsenzusa dodatno produbljuju etničke podjele u BiH umjesto da promovišu pomirenje. Srpski predstavnik je naglasio da Srbija podržava mir i stabilnost u regionu, ali da ovakva jednostrana rješenja ne vode pomirenju. Poziva se na međunarodnu zajednicu i visoke predstavnike da poštuju suverenitet i autonomiju svih naroda u Bosni i Hercegovini, upozorivši da pritisci za centralizaciju mogu destabilizovati region i narušiti krhki mir. A vama, dragi prijatelji, veliko hvala što ste imali strpljenja i ostali do kraja ovog članka. Također, bilo bi mi veliko zadovoljstvo ako bi i vi vaše mišljenje o ovoj temi napisali ispod u komentarima. Srdačan pozdrav i do sljedećih videoklipova. Hvala!